Dobar dan, dobrodošli u nastavak naše serije predavanja posvećenih vladavini prava u Evropskoj uniji. Kao što sam rekla prošli put, nećemo samo da pričamo o vladavini prava kada govorimo o našoj državi ili o državama Zapadnog Balkana koje su, uslovno rečeno, loše u ispunjavanju tih standarda koje propisuje vladavina prava. Tako da ćemo i danas, a i naredne dva puta, da se bavimo malo evropskim dvorištem, odnosno onima koji nas kritikuju za nepoštovanje vladavine prava, odnosno sad ćemo detaljno danas i naredne dva puta da prođemo kroz izveštaj o stanju vladavine prava u državama članicama Evropske unije, pa da vidimo zapravo koliko vladavina prava funkcioniše među samim državama članicama, odnosno onda odakle dolazi jezgro kritika. Prošli put sam govorila o tome da postoje brojni mehanizmi za zaštitu i unapređenje vladavine prava u Evropskoj uniji, pa sam nabrojala nekih 9, među kojima je akcenat na poslednjem, onom 9. novom mehanizmu za zaštitu vladavine prava, odnosno unapređenje vladavine prava u Evropskoj uniji. I jedan od sastavnih elemenata tog novog mehanizma, rekli smo da je on uveden zbog nedovoljne efikasnosti onih ostalih, i naravno još uvijek ne znamo koliko će on biti efikasan, jedan od elemenata jeste i taj godišnji izveštaj o stanju vladavine prava u državama članica. Taj godišnji izveštaj je prvi put objavljen krajem septembra ove godine i on mi je poslužio za osnovu, kao osnova za analizu ovu koju vodimo, o kojoj pričam danas i najmanje dva puta, pošto je izveštaj vrlo obiman i nisam sigurna da će uspjeti za svega tri tribine da ispričam sve ono što je važno. Dakle, kao što rekao, u ovom izveštaju o vladavini prava je prvi put primenjen novi mehanizam zaštite vladavine prava. Sada smo, trenutno je aktuelna priča o novom budžetu, novi budžetski ciklus od 7 godina i sad je važno onaj drugi element ovog mehanizma, a to je kako sankcionisati one države koje ne poštuju vladavinu prava u okviru same Unije, odnosno da li će proći taj, da li će prilikom dogovora o budžetu da se ispoštuje zahtev novog mehanizma da se kazne one države koje ne poštuju vladavinu prava. Kako sada stvari stoje, velika je šansa da mehanizam sam propadne na svom startu, zato što je usled pandemije neke od vodećih država su uslovno rečeno blaže prema državama koje ne poštuju, pa je pitanje oporavka Unije, odnosno pitanje budžeta povezano sa oporavkom Unije, pa kako sada stvari stoje, postoji šansa da im se, da se ovim neposlušnim državama ipak malo i progleda kroz prste. Ali da ja ne prejudiciram nešto što će biti, kažem, tema narednih nekoliko tribina, a još uvek nije ni postignut dogovor, dakle, danas ćemo se baviti jednim od stubova vladavine prava koji su sadržani u ovom izveštaju, a to su pravosudni sistemi. Dakle, pravosudni sistemi su prvi stub i postoje još tri stuba. Drugi stub je antikorupcijski okvir, zatim imamo pluralizam medija i na kraju ostale mehanizme institucionalne kontrole i ravnoteže. Dakle, izveštaj izgleda ovako. Ima, znači, podeljene na te 4 oblasti, odnosno 4 stuba, i podeljene na 27 delova, odnosno za svaku državu članicu pojedinačno postoje podaci za svaki od ovih stubova. Dakle, to je jedan vrlo kompleksan izveštaj i dosta posla je potrošeno da bi se on napravio. Vidjet ćemo kako je zapravo, kako je došlo do realizacije tog izveštaja i vidjet ćemo naravno danas posebno na temu pravosudnih sistema kao prvog stuba vladavine prava, odnosno prvog elementa iz ovog našeg izveštaja. Naravno, za svaki od stubova u izveštaju se navode odredbe odgovarajućih evropskih zakona koje su relevantne za procenu stanja u toj oblasti. Dakle, nisu samo efikasni pravosudni sistemi, kao i stroga institucionalna kontrola i ravnoteža, dovoljni da bi se moglo reći da postoji vladavina prava u evropskim demokratijama. Najčešće ova dva elementa predstavljaju srž vladavine prava evropskih demokratija, ali isto tako možemo reći da zakoni kao i jake institucije nisu dovoljni. Potrebno je još nešto. Potrebno je još ono nešto o čemu sam više govorila prošli put,
a to je da postojanje jednog kompleksnog sistema u kome zapravo dominira nezavisnost sudstva, znači u čijom se osnovi nalazi nezavisnost sudstva, gde takođe postoje efikasne antikorupcijske politike, odnosno borba protiv korupcije je vrlo uspešna i organizovana. Zatim postoje slobodni i pluralistički mediji, zatim postoji javna uprava koja je podjednako i kvalitetna i transparentna. I takođe postoji, pored onih slobodnih i pluralističkih medija, postoji slobodno i aktivno civilno društvo. Dakle, to su sve elementi vladavine prava, pored poštovanja zakona i pored strogih institucija. Dakle, sve ovo zajedno znači da sistem vladavine prava funkcioniše. Izveštaj je, kao što sam rekla, vrlo kompleksan i dugo je pisan, ali je istovremeno i rezultat bliske saradnje između država članica i to na dvostrukom nivou. Dakle, na multilateralnom nivou u okviru saveta, dakle na političkom nivou u okviru saveta i na političkom i tehničkom nivou u bilateralnom smislu, znači razgovori između samih država članica mimo saveta. Metodologija koja je u njemu primenjena je upravo deo tog godišnjeg procesa praćenja i nadzora nad vladavinom prava, odnosno tog novog mehanizma zaštite vladavine prava u okviru Evropske unije. Kako je izveštaj nastao? Znači, pored ovih konsultacija koje su vršene u savetu i na pojedinačnom bilateralnom nivou, u tehničkom nivou između država članica, komisija je razgovarala sa, vodila dugotrajne zapravo razgovore sa predstavnicima nacionalnih vlasti i to sa onim predstavnicima koji dolaze iz pravosudnih organa, zatim iz policije, iz nekih udruženja poput udruženja novinara, poput predstavnika civilnog društva. A pored toga, komisija je obavila i intenzivne konsultacije i sa drugim zainteresovanim akterima, odnosno zainteresovanim stranama, među kojima treba pomenuti evropske agencije, zatim međunarodne organizacije, potom nacionalne i evropske organizacije civilnog društva, neka profesionalna udruženja. Među njima, naravno, pobrojaću neke od njih koje su to važni ostali akteri sa kojima su vođeni razgovori prilikom pisanja ovog izveštaja, sa kojima je komisija vodila razgovore, odnosno, kaže se, ciljane konsultacije. Najpre, dakle, to je Evropska mreža Saveta za pravosuđe, zatim Evropska mreža predsednika vrhovnih sudova, Evropska mreža nacionalnih institucija za ljudska prava, potom Savet evropskih advokatskih komora, a od međunarodnih organizacija treba pomenuti Savet Evrope, Organizaciju za evropsku bezbednost i saradnju, kao i Organizaciju za ekonomsku saradnju i razvoj. Poglavlja koja se odnose na države članice, dakle na svaku državu članicu pojedinačno, se oslanjaju na ovu kvalitativnu procenu koju je sprovela komisija. Komisija u tim poglavljima vrši sintezu značajnih dešavanja u domenu vladavine prava od januara 2019. zaključno sa sredinom 2020. godine. U okviru tih poglavlja nalazi se kratak opis pravnog i institucionalnog okvira koji je važan za svaki od ona četiri stuba. Također se predstavljaju izazovi, ali i ono što su pozitivni aspekti, odnosno dobre prakse u tim stubovima, odnosno u okviru pojedinačnih oblasti u okviru stubova. Ono što je važno jeste da je komisija obezbedila jedan koherentan i jednak pristup tako što je primijenila istu metodologiju i ispitivala iste teme u svim državama članicama. Pa se tako, procena stanja odnosi ne samo na zahteve koje propisuju evropski zakoni u toj oblasti, nego se odnosi i na presude Suda pravde Evropske unije koje su relevantne, također i na preporuke i mišljenja Saveta Evrope koje daju koristan referentni okvir kada je reč o standardima i najboljim praksama. E sad, ono što ovi kreatori novog mehanizma zaštite vladavine prava, kada je o njemu razmišljeno 2018. godine, nisu predvideli da će doći jedna takva globalna pošast u vidu pandemije. Zašto je sad pandemija važna ne samo za zdravstveni i društveni aspekt, važna je upravo za vladavinu prava. I onda jedan značajan deo tog izveštaja, prvog izveštaja, je zapravo posvećen
uticaju pandemije na stanje vladavine prava u državama članicama, odnosno koliko su ustavno-pravni sistemi država članica poremećeni posledicama jedne tako ozbiljne krize. Odnosno, da li su i koliko je takva jedna kriza uspjela da ih poremeti. Dakle, to je ono što je u hodu nastalo. Dakle, neće, verovatno, nadamo se da neće biti sastavni deo svakog izveštaja koji će izlaziti svake godine. Dakle, naredne godine verovatno delom, ali se nadam da od one tamo godine više neće biti pandemije kao dela u analizi stanja vladavine prava u državama članicama. Pa tako, dakle, ćemo se danas kao uvodni deo, dakle, pandemija je zapravo velike izazove postavila upravo pravosudnim sistemima, pa zbog toga sam nekako je i smestila u današnju temu, pre nego u onu borbu protiv korupcije i pluralizma medija, o čemu ću govoriti sledeći put. Dakle, pandemija je stvorila veliki, širok spektar izazova za društvo, znači ne samo u zdravstvenom smislu, nego i za javnu upravu uopšte, ali i za ustavno-pravne sisteme država članica. Ona se pokazala kao test otpornosti nacionalnih sistema u kriznim vremenima. Šta to znači? Znači da su, a toga smo i sami svedoci, da su sve države članice preduzele izuzetne mere u cilju zaštite javnog zdravlja, a većina njih je proglasila neki oblik vanrednog stanja ili su dodeljena posebna vanredna ovlašćenja u skladu naravno sa ustavnim odredbama ili sa zakonima o zaštiti zdravlja koji važe u svakoj državi članici pojedinačno. To znači da je ovakva primjena vanrednih mera, odnosno vanrednih ovlašćenja ili vanrednog stanja, dovelo do suspendovanja uobičajenih nacionalnih mehanizama kontrole i ravnoteže i to je ono što predstavlja posebne izazove za samu vladavinu prava. To je pitanje zapravo jedno od suštinskih pitanja oko kojeg su vođene javne rasprave od samog početka pandemije, odnosno od samog proglašavanja vanrednih stanja i uvođenja tih vanrednih mera. Dakle, koliko će to da ugrozi zapravo ustavne sisteme država članica, a većina država članica, dakle, odlikuje jedan visok nivo primjene vladavine prava. Dakle, upravo ta zabrinutost koliko će to, ili čak i u tim situacijama u državama u kojima je to na visokom nivou, da poremeti. I komisija je, naravno, sve vreme pažljivo nadgledala primjenu ovih vanrednih, odnosno hitnih mera. I neki opšti zaključak je da odgovori koje države članice daju kao odgovori na krizu, odnosno odgovori u vidu tih mera novi koje se uvode, moraju poštovati temeljne principe i vrednosti koje su utvrđene kako osnivačkim ugovorima Evropske unije, tako i naravno nacionalnim ustavima. Dakle, to je prva stvar sa čim treba mere da budu usklađene. A ono što je druga važna stvar jeste da u velikom broju država još uvek postoje vanredne mere, vanredni režimi su na snazi. I ono što je interesantno je da komisija mora da nastavi sa praćanjem i zapravo ono što meni zvuči interesantno jeste da tu situaciju ispituju i ostale međunarodne organizacije. Dakle, Europska unija je tražila pomoć Venecijanske komisije, to je institucija koja funkcioniše u okviru Saveta Evrope, da da mišljenje o merama preduzetim u državama članicama i o njihovom uticaju na demokratiju, vladavinu prava i osnovna prava. Odnosno, Evropski parlament je zatražio, ali se jedna od institucija Unije je zatražila čak i pomoć sa strane od jedne neutralne institucije da proceni koliko su mere u svim državama članicama, koliko one utiču na demokratiju, vladavinu prava i osnovna prava. Generalni zaključak je da reakcije na krizu u okviru država članica Evropske unije su pokazale snažnu otpornost ovih nacionalnih sistema. I ono što je pandemija istakla, to je važnost da se hitno i efikasno donose odluke koje su neophodne za zaštitu javnog zdravlja. A da to ne znači zaobilaženje onih već uspostavljenih mehanizama kontrole i ravnoteže, uključujući parlamente, posebno onda kada te mere utiču na slobode i prava građana u celini, odnosno stanovništva u celini. Dakle,
u razvijenim sistemima u kojima je vladavina prava na visokom nivou, moguće je da se, iako se zaobiđe uobičajen mehanizam, odnosno način donošenja odluka, a to zapravo uključuje parlament, da se donesu takve mere koje neće da ugroze osnovne slobode i prava građana. Dakle, to nam je pokazala epidemija, odnosno pandemija, kod većine evropskih država. Ono što je problem koji je nastao paralelno sa pandemijom jeste da je u nekim državama članicama da se mediji i civilno društvo suočavaju sa novim preprekama u vidu širenja dezinformacija. To automatski znači smanjenje poverenja u javne vlasti i samim tim šteti vladavini prava. To je jedna od negativnih stvari, a o čemu ću sledeći put više govoriti kad budemo se bavili medijima i civilnim društvom. Ali jedna pozitivna strana pandemije u vezi sa vladavinom prava i pravosudnim sistemima jeste što je ona zapravo dala vetar u leđa procesu digitalizacije postupaka u okviru pravosudnih sistema u brojnim državama članicama. I u tom smislu nam je još jednom potvrdila kako vladavina prava u stvari ima direktan uticaj na svakodnevni život građana. Dakle, u mnogim državama je ta digitalizacija započela pre pandemije, ali zapravo pandemija pokazala da je to pravac u kome nacionalni pravosudni sistemi moraju da dostignu taj neki nivo potpune digitalizacije u budućnosti, da budu spremni za ovakve nepredviđene situacije. Prošli put sam govorila više o tim principima vladavine prava. Sada nešto ukratko, čisto da ne bismo izgubili kontinuitet, da ne morate da vraćate celo prethodno izlaganje da biste povezali sa današnjim, a to je koji su to ključni principi vladavine prava. To su princip zakonitosti, zatim princip pravne sigurnosti i pravne jednakosti, zatim princip podele vlasti, zatim princip zabrane proizvodnog vršenja izvršne vlasti i ono što su, ostavila sam ih za kraj, ali što su vrhunski principi svih principa, dakle efikasna sudska zaštita koju sprovode nezavisni i nepristrasni sudovi. Svi ovi principi su sadržani u nacionalnim ustavima i ugrađeni su u nacionalno zakonodavstvo država članica. E sad, generalna ocena je da ustavni, pravni i politički sistemi država članica odražavaju visoke standarde vladavine prava. Dakle, izveštaj to zaključuje da su standardi visoki. Iako je organizacija pravde, odnosno pravosudnih sistema, u rukama država članica, dakle Unija kao takva nema uticaj na to kako će biti organizovani pravosudni sistemi, države članice dakle same moraju da obezbede da njihovi nacionalni pravosudni sistemi pružaju efikasnu sudsku zaštitu, da to budu nezavisni nacionalni sudovi, jer je nezavisnost presudna za osiguranje takve efikasne zaštite. I ono što je najvažnije, da ako imamo takve sudove koji sprovode efikasnu sudsku zaštitu i nezavisni su, zapravo imamo sudove koji efikasno primenjuju evropsko pravo, a to je suština. Dakle, kako evropske propise primeniti na odgovarajući način. Kad sam rekla da je vrhunski princip svih principa princip nezavisnosti sudstva, i o tome sam isto prošli put govorila, ali ukratko, dakle, ovi princip su apsolvirali i Evropski sud za ljudska prava, kao i Sud pravde Evropske unije, koji su nam dali neka detaljnije instrukcije zašto je zapravo nezavisnost sudstva apsolutni i neprekosnoveni princip svih principa vladavine prava. Funkcionisanje pravosudnog sistema se zapravo nalazi visoko na nacionalnim političkim agendama. U smislu, sve države članice Evropske unije su uključene u proces reforme pravosuđa. Područje reforme zapravo varira i kreće se od strukturnih ustavnih promjena u smislu da se uspostavljaju neki novi organi, neki novi sudovi ili se uspostavljaju saveti za pravosuđe, do nekih konkretnih mera koje se odnose na malo prepomenutu digitalizaciju u upravljanju sudskim predmetima. Države članice detaljno prate i razvoj u drugim državama članicama, tako da prate i evolutivnu praksu Suda pravde i Evropskog suda za ljudska prava. Tako da
Ova tema, odnosno oblast pravosuđa je vrlo važna, iako, kažem, ne postoje uputstvo kako treba da izgledaju pravosudni sistemi doneto na nivou Unije. U velikom broju država članica postoje nastojanja da se ojača nezavisnost sudova i da se smanji uticaj izvršne ili zakonodavne vlasti na pravosuđe. To uključuje i uspostavljanje novih nacionalnih saveta, nezavisnih institucija poput Nacionalnog saveta za pravosuđe, a jedan od pokazatelja nezavisnosti jeste i način na koji se biraju i imenuju sudije. Pa sad ćemo pomenuti neke primere, dakle, u vezi sa ovim, dakle, reformama pravosuđa. Na Malti je parlament skoro usvojio niz reformi pravosudnog sistema u cilju jačanja nezavisnosti sudova, odnosno sudske nezavisnosti. Takođe, Češka je usvojila reforme koje su trenutno u pripremi, ali teže povećanju transparentnosti u imenovanju, napredovanju i razrešavanju sudija. Takođe, Kipar od jula prošle godine je donao propis gde imenovanje sudija podleže novim detaljnim kriterijumima. Zatim, Letonija, gde su Savetu za pravosuđe dodeljena nova ovlašćenja u cilju jačanja sudske nezavisnosti. Čak i one države kod kojih se vladavina prava visoko kotira, odnosno gde ima najmanje odstupanja u primjeni vladavine prava, su i u njima se razmatra stalno i konstantno o reformama, koje nove reforme u oblasti pravosuđa mogu da se uvedu. Pa tako, Republika Irska je krajem 2019. godine uspostavila nezavisno sudsko veće za zaštitu nezavisnosti sudstva. Pa onda Luksemburg planira reviziju ustava koji ima za cilj uvođenje novih elemenata za jačanje nezavisnosti sudstva. Pa zatim Holandija predviđa reforme kojima će se ograničiti uticaj izvršne i zakonodavne vlasti na imenovanje sudija Vrhovnog suda i članova Saveta za pravosuđe. Švedska od februara ove godine, dakle pred pandemiju, je osnovala istražnu komisiju koja treba da donese predlog za jačanje zaštite demokratije i nezavisnosti sudstva. Dakle, Švedska koja, ne samo Švedska, i Holandija i Švedska, sve ove pobrojene ove poslednjih nekoliko država u našim očima izgledaju kao države sa visokim standardima vladavine prava, one i dalje stalno razmišljaju kako ojačati nezavisnost, kako zapravo potpuno smanjiti mogućnost ikakvog uticaja bilo koje druge grane vlasti na to sudstvo koje je inače nezavisno. Dakle, kako nezavisno sudstvo učiniti još nezavisnijim? To malo deluje teško shvatljivo iz pozicije naše države, gde cilj doći do elementarnog nezavisnog sudstva je, to je jedan težak put koji traje godinama i koji je posutao ovim trnjem. E, zato nam ovakvi primjeri deluju fascinantno, rekla bih, meni, a verovatno i vama. Ono što je sastavni element pravosudnih sistema jeste, naravno, i tužilaštvo. I kada je važno je takođe, dakle, pored nezavisnog sudstva, da imamo i nezavisno tužilaštvo. Zašto je važno da imamo nezavisno tužilaštvo? Pa zato što je tužilaštvo ključno u borbi protiv kriminala i korupcije. Iako i po ovom pitanju ne postoji jedinstven model za institucionalno uređenje tužilaštva, odnosno na imenovanje, razrešenje ili disciplinske postupke za tužioce, ipak mogu da se uvede neke institucionalne zaštitne mere pomoću kojih može, koje su zajedničke za sve države članice, kojima bi se obezbedilo da tužilaštvo bude dovoljno nezavisno i da radi koliko toliko bez političkih pritisaka. Kažem koliko toliko, jer u nekim državama Evropske unije ipak tužilaštvo trpi ogromne pritiske. Dakle, nisu sve države na onom stupnju onih malo prepomenutih. Dakle, a i zapravo i znamo da nisu sve na tom, ne bismo se ni bavili temom vladavine prava tako detaljno sa novim mehanizmima, da su sve u savršenom skladu sa onim zahtevanim kriterijumima. Trenutno su u toku, kad je reč o tužilaštvu, reforme na Malti, gde se uspostavlja potpuno odvojeno tužilaštvo. Zašto kažem potpuno novo tužilaštvo? Zato što je do sada postojala tradicionalna uloga generalnog tužioca koji je
istovremeno bio i pravni savjetnik vlade. E, pošto ta kolizija funkcija zapravo nije dobra iz ugla ovog uticaja izvršne vlasti na pravosuđe, odnosno na tužilaštvo, to je cilj nove reforme, da se znači, tužilaštvo potpuno odvoji od vlade, odnosno da generalni tužilac više ne bude savjetnik vlade. Takođe, Kipar priprema zakonodavne promene kojima je cilj da se reformiše advokatska kancelarija stvaranjem posebnih samostalnih uprava u okviru advokatske kancelarije. Advokatska kancelarija je kod njih naziv za tužilaštvo, dakle tako se na Kipru zove tužilaštvo. Takođe, Poljska, u njoj imamo slučaj gde je ministar pravde ujedno i glavni tužilac i kao i u nekim ostalim segmentima pravosuđa, odnosno i ostalim segmentima vladavine prava gde je Poljska često problematična i ovde je to problematično jer izaziva zabrinutost u smislu da je povećava se ranjivost na politički uticaj u pogledu vođenja istrage i organizacije tužilaštva. Takođe i Bugarska trenutno ima neke je u procesu usvajanja zakonodavnih predloga koji se odnose na odgovornost generalnog tužioca. Dakle, Bugarska je jedan korak, ali u ovom segmentu je čak i korak unazad gde se odgovornost generalnog tužioca još uvek nije još uvek zakonski usvojena. Što znači da je mogućnost političkog uticaja daleko veća, a i iz konkretnih rezultata bugarskog tužilaštva može da se zaključi ne samo tužilaštva da je pod velikim uticajem kako izvršne, a tako i zakonodavne vlasti, a posebno izvršne. Uprkos naporima koje države članice sprovode da bi izvršile reforme u oblasti pravosuđa, kao što ste videli, i od najmanje razvijenih do najrazvijenijih se sprovode reforme, u nekima od njih postoje ozbiljni razlozi za zabrinutost, zato što razvoj događaja ne ide baš u smeru jačanja vladavine prava. U kom smislu su to zabrinutosti? Pa pre svega odnosi se na sposobnost Saveta za pravosuđe, jer Savet za pravosuđe u nekim državama ne obavlja svoje funkcije kako treba, do toga da je sve veći uticaj izvršne i zakonodavne vlasti na funkcionisanje pravosudnih sistema, uključujući uticaj vlasti na ustavne i vrhovne sudove. Dakle, a taj uticaj je apsolutno nedopustiv. Konkretno, u kojim državama najviše ovih zabrinutosti ima povodom sprovedenih reformi pravosuđa koje su se zapravo preokrenule u svoju suprotnost? Reforme nisu dovele do svog pravog cilja. Među njima su naravno dve najupadljivije države o kojima stalno govorimo, Mađarska i Poljska. Prošle put sam govorila, ne bih se detaljno vraćala na to da su Mađarska i Poljska jedine dve države gde, protiv kojeg su pokrenuti postupci na osnovu člana 7 ugovora Evropskoj uniji. Jedan je pokrenula komisija, drugi Evropski parlament, ali svejedno ti postupci nisu gotovi, a upravo su pokrenuti zbog nekih kako to kažu u komisiji zabrinutosti, odnosno problema u pravosudnim sistemima. Šta je problem sa mađarskim pravosudnim sistemom? Zapravo problem je to što je Nacionalni savet za pravosuđe, koji treba da bude nezavistan, on ima ozbiljne poteškoće u smislu jačanja ovlašćenja predsednika Nacionalnog saveta za pravosuđe. Dakle, ostali problemi se odnose na upravo ono o čemu sam govorila, gde se novim reformama je omogućeno da se članovi, mogu da se biraju članovi Vrhovnog suda u Ustavni sud. Dakle, i to ih bira parlament van uobičajene procedure imenovanja. U startu je nekoliko standarda prekršeno ovim biranjem članova jednog ključnog suda u drugi suštinski važan sud za funkcionisanje pravosudnog sistema jedne države, što je za funkcionisanje generalne države. Druga stvar jeste, druga država u stvari problematična, kao što sam rekla, je Poljska i to su one famozne reforme iz 2015. godine koje su 3 godine bile sporne, mislim da one su sporne i dalje, ali zbog kojih je pokrenut postupak po članu 7. Komisija je, i to sam od prošli put govorila, pokrenula 2 postupka protiv Poljske, protiv Mađarske samo parlament je pokrenuo 1. I konačna odluka suda pravde jeste da je sud odobrio
privremene mere kojima se suspenduju ovlašćenja disciplinskog veća Vrhovnog suda u pogledu disciplinskih predmeta koji se tiču sudija. Ono što je problem u Bugarskoj, to nam je treća neposlušna država, ali i za Bugarsku i Rumuniju, ako se sećate, postoji onaj poseban mehanizam za praćenje stanja vladavine prava koje je uspostavljen pre njihovog primanja, jer su one u startu primljene sa svesni nedostataka koje one sa sobom nose, ne samo u pogledu vladavine prava, ali prosto one su od starta na crnoj listi na jednom od mehanizama za unapređenje vladavine prava. Pa ono što je problem, jedan od problema u bugarskom pravosuđu, jeste zabrinutost oko sastava i funkcionisanja Vrhovnog saveta sudstva, to je institucija koja treba da bude nezavisna, i inspektorata pri Vrhovnom savetu sudstva. Takođe, u Rumuniji, ovoj drugoj susedu i saborcu zapravo Bugarske i u mnogim stvarima kada je reč o njihovom zajedničkom životu u Evropskoj uniji. U Rumuniji se nastavljaju da se primenjuju kontroverzne reforme koje su donete u periodu 2017. i 2019. godine, koje imaju negativni uticaj na nezavisnost sudstva. 2020. godine smo svedoci da je vlada rešila da se vrati na put reforme, ali reforme u pravom smislu, da se smanje tenzije sa pravosuđem, dakle da se odstupi od tih kontroverznih reformi koje su u prethodnom periodu donete. Takođe, još jedna neposlušnija država, loš đak u pogledu vladavine prava, jeste Hrvatska, kod koje problem stvaraju loši administrativni kapaciteti, i to loši kapaciteti u Državnom sudskom veću i Državnom tužilaštvu. U smislu, smanjena je uloga u imenovanju sudija i tužilaca, a njihova uloga zapravo treba da bude najvažnija kada se biraju članovi, kada se biraju sudije i tužioci. Takođe, još jedna država koja kuburi sa nedostacima u prvom stubu vladavine prava ili u pravosudnom sistemu jeste Slovačka. Kod nje postoje dugogodišnji problemi u vezi sa nezavisnošću i integritetom pravosudnog sistema. Aprila ove godine je slovačka vlada najavila planove za reforme kako bi se povećala nezavisnost sudstva i integritet pravosuđa, kao i promenu postupka za imenovanja sudija za Ustavni sud. Takođe, ono što je zajednički problem za neke države članice jeste što se često izveštava o političkim napadima i medijskim kampanjama koje se vode protiv sudija i tužioca. Čak su preduzete i mere, uključujući disciplinske, koje utiču na slobodu sudija da se obrate sudu pravde Evropske unije. Takvi napadi i mere mogu imati negativan uticaj na poverenje javnosti u pravosuđe, i u velikom broju slučajeva napadi su usmereni na one sudije i tužioce koji zauzimaju stavove u javnosti kako bi osudili razvoj događaja koji bi mogao da našteti pravosuđu u celini. Pa je tim povodom čak i Evropski sud za ljudska prava doneo odluku, odnosno potvrdio da maja ove godine, da potvrdio slobodu izražavanja za tužioce i sudije, da učestvuju, znači sve sudije i tužioci mogu da učestvuju u javnim raspravama o zakonodavnim reformama koje utiču na pravosuđe ili o pitanjima koje se tiču nezavisnosti sudstva. Dakle, slobodno mogu da govore u javnosti bez da se napadaju i da se prolaze kroz političke napade i medijske kampanje. Dakle, apsolutno imaju slobodu da brane nezavisnost pravosuđa i da iznose svoje stavove u javnosti. Čak i na osnovu poslednje odluke Evropskog suda za ljudska prava. Dakle, ne samo na osnovu nje, ali to je poslednja potvrda da sudije i tužioci mogu da nastave nesmetano, da iznose svoje stavove i da ne smeju da trpe medijske torture i političke napade kakve trpe u nekima od država članica. Dakle, nije to slučaj samo za neke države sa Zapadnog Balkana, već se to dešava i u državama Evropske unije. Došli smo do digitalizacije. Dakle, kao što sam već pomenula danas, pandemija je naglasila važnost koju digitalizacija ima za funkcionisanje pravosudnih sistema. Tokom poslednjih nekoliko godina države članice su pokušavale da na najbolji način iskoriste savremene informatičke alate
kako bi olakšale komunikaciju sudova sa strankama i advokatima. Pa su se u mnogim državama članicama pojavile inicijative koje bi poboljšale usluge za korisnike pravosudnih sistema. Korisnici pravosudnih sistema su advokati i stranke, naravno. Pandemija je dala, kao što sam rekla, zamah ovim naporima, pokazujući važnost da se ubrzaju te reforme, jer prosto strankama i advokatima treba omogućiti kontinuiran i lak pristup pravdi, u smislu da se korisnici sudova mogu da prate online faze postupaka. A to nam je, naravno, u situacijama kad fizički ne može da se prisustvuje sudskim postupcima, jako važno. I neke države članice su baš dosta napredovale u tom postupku digitalizacije, procesu digitalizacije. Naprimjer, Estonija i Letonija, to nije iznenađujuće, jer Estonija i Letonija su visoko na mnogim lestvicama kad se ocenjuju razne stvari, počevši od javne uprave pa nadalje. Dakle, vrlo su, spadaju u bolje đake među državama članicama. One su uvele odavno još napredne informacione i komunikacione tehnologije u pravosudnom sistemu i zapravo su lideri u ovoj oblasti u Evropskoj uniji. Ako se uvede potpuna digitalizacija pravosudnih postupaka, to znači da imamo relativno malo poremećaja u radu sudova tokom pandemije. Dakle, ne samo tokom pandemije, nego i tokom, prosto i u buduće, nije nužno, neophodno da stranka bude fizički prisutna da bi se rešavao njen predmet. Takođe, država koja je dosta napredovala jeste Slovenija. U smislu, ona je digitalizaciju poboljšala elektronsku komunikaciju između sudova i stranaka. Digitalizaciju je već odavno započela. Takođe, ono što je meni bilo iznenađenje jeste da je Mađarska daleko odmakla u ovom, na ovom polju. Visok nivo digitalizacije pravde je ostvarila. U smislu dostupnosti elektronskih sredstava u vezi sa internet pristupom objavljenim presudama. Takođe, Portugalija i Italija. Portugalija je izmenila zakon o parničnom postupku gde se digitalno podrazumeva. Dakle, osnova parničnog postupka je da je digitalno podrazumevano, a sve ostalo je ono što je nekad bilo fizička prisutnost je može, a ne mora da znači u svim parničnim postupcima. Italija ima trenutno je u toku nacrt reforme parničnog postupka da bi se omogućilo da može da se internet stranka prijavi i da internet plati sudsku taksu. Dakle, skroz nama iz pozicije stanovnika Zapadnog Balkana ovo deluje kao, iako su i kod nas ti, naravno, koraci ka digitalizaciji, deluje nam malo nerealno ili teško dostupno, kao što im neke druge stvari ne deluju teško dostupne gledano iz perspektive zemalja Zapadnog Balkana. Ono što bi bio zaključak u vezi sa pravosudnim sistemima i državama članicama jeste da za efikasne pravosudne sisteme su naravno neophodni odgovarajući ljudski i finansijski resursi. Iako vlade država članica izdvajaju generalno sve više novca za pravosudni sistem, u nekim državama članicama se bore sa relativno ograničenim sredstvima koje idu za pravosudni sistem. Ono što je problem u pojedinim državama članicama i što će biti problem u onim državama koje nisu dosta odmakle u ovoj digitalizaciji jeste ti zaostaci tokom pandemije. Znači, možete očekivati da će da se poveća broj predmeta, a kapaciteti pravosudnih sistema nekih država članica nisu takvi da mogu da se lako izbore sa tim povećanjem broja predmeta. Takođe i dužina postupka, prekomerna dužina postupka je problem u nekim državama članicama i to mora da se reši odgovarajućim merama. Sad kad govorim o tome kako o ovim zaostacima i o povećenom broju predmeta, tu nekako možemo da izvučemo i paralelu i sličnosti iz onog što, kad govorim o poglavlju 23-24 i Srbiji. Dakle, ipak nije samo u Srbiji problem sa zaostatkom sa dužinom trajanja postupka i sa opterećenjem u broju predmeta, ali nekako to u našem slučaju dobija impozantne razmere i evo, kad budem završila seriju analiza
vladavine prava u državama članicama. Preći ćemo ponovo na Srbiju da vidimo šta se za ovih godinu i nešto koliko nisam govorila o tome, da li se išta promenilo, pa ćemo onda moći s ovim sveže zaključcima da vidimo koliko smo stvarno daleko ili blizu u ispunjavanju ovih standarda vladavine prava. Ali da se vratim na današnju temu, da zaključim. Dakle, neefikasnost jednog pravosudnog sistema stvara generalno nepoverenje u pravosudni sistem. I u nekim državama članicama je naglašena potreba za dodatnim resursima i ta potreba je prepoznata u vladinim programima. Naravno, to su one države koje mogu da odvoje dodatna sredstva za pravosudne sisteme, pa tako Nemačka primenjuje pakt za vladavinu prava koji uključuje značajne dodatne resurse kako na saveznom nivou, tako i na nivou pokrajina. Takođe, u Francuskoj i u Austriji postoje inicijative koje imaju za cilj povećanja resursa sa pravosudnog sistema, to se odnosi, upravo to su inicijative koje su sada u toku. Dakle, nama takođe deluje neshvatljivo da se kao rezultat pandemije, odnosno ekonomskih kalkulacija nakon posledica pandemije, da ćemo da povećamo izdatke za pravosudni sistem. Dakle, to mogu stvarno samo najbogatije države sebi da dozvole. Da razmišljaju uopšte o tome da se u ovom periodu razmatra pakt za vladavinu prava, odnosno povećanje novčanih sredstava za pravosudni sistem.